Vlasinsko jezero sa površinom od 15 km kvadratnih i dubinom do 35 metara nalazi se na području opštine Surdulica na 1204 metra nadmorske visine. Mesto gde se danas nalazi Vlasinsko jezero u prošlosti se nalazila Tresava, poznata kao Vlasinsko blato sa ševarom, trskom i samo mestimičnim vodenim površinama iz koje je izvirala reka Vlasina. Treset je organski talog koji nastaje razgradnjom, odnosno raspadom mahovine, stabala i trave, boje je tamnosmeđe do crne i najviše ga ima pod močvarnim vlažnim područjima. Postoji više vrsta treseta kao što su šume močvarnog tla, baruština i močvarno blato. Ova tresetna ostrva koja izdvajaju Vlasinsko jezero od ostalih jezera u našoj zemlji i čine ga posebno interesantnim ima mnogo. Debljine su od 30 cm pa sve do 1 metra. Kreću se, plutaju veoma slobodno, od obale do obale, menjajući kako mesto tako i oblik i na taj način čineći pravu atrakciju za sve posetioce jezera. Vlasinsko jezero ne posjeduje samo tresetna plutajuća ostrva, ono posjeduje nekoliko statičnih ostrva koje se nalaze na sredini ovog velikog jezera. Okolina Vlasinskog jezera, ali i njena ostrva bogata su prelepom prirodom koja će vam oduzeti dah. Vrbe, jele, breze, razne vrste trava, borovnice, šumske jagode, trešnje, divlje šljive i maline, kupine, šipurak, biljka, ljudožderka, trske, različite vrste ptica. Sve se to nalazi na ovom prekrasnom predelu na Vlasinskoj visoravni. Prirodne lepote i retkosti ovog područja čine planine, klisure, vodopadi, izvori, reke, flora i fauna kao i blagonakloni uticaj klime i tišina planinske prirode. Čine ovo mesto idealnim za boravak u različitim periodima godine. Zbog ovih odlika, područja u toku su istraživanja Zavoda za zaštitu prirode radi zaštite ovog područja kao parka prirode. Ako se tokom meseca jula zateknete na Vlasini, bit ćete u prilici da prisustvujete jednoj prelepoj kulturno-turističkoj manifestaciji zvanoj Vlasinsko leto. Prva takva manifestacija održana je na inicijativu kulturnih entuzijasta Surdulice 7. jula 1985. godine na terenima pored Vlasinskog jezera. Vlasinsko leto je pre takmičenja orkestra za finalno takmičenje u Guči, a ove godine na 35. Vlasinskom letu bio je bogat takmičarski program trubačkih orkestara. Možemo reći decenijama iz Surdulice, Srbije pa i širom Evrope. Razležu se zvuci trube koji su bili, a i danas jesu, znak prepoznavanja kada je reč o ovim krajevima juga Srbije.